Programom rada Vlade Republike Srpske utvrđene su ključne reformske oblasti koje su definisane kroz pet reformskih stubova, a to su ekonomski rast, digitalizacija, reforma javnih preduzeća, zdravstvena i socijalna politika i demografska obnova Republike Srpske. U okviru svakog od reformskih stubova definisane su politike i dinamika njihove realizacije s ciljem unapređenja fiskalne i ekonomske pozicije Republike Srpske. Ekonomsko upravljanje kao sistem koordinacije ekonomskih politika s ciljem posticanja ekonomskog i socijalnog napretka u korist građana uključuje koordinaciju fiskalnih i makroekonomskih politika kao i sprovođenje strukturnih reformi. U poslednje nekoliko godina ekonomsko upravljanje je postalo veoma značajno u procesu proširenja. Evropskoj komisiji prati stanje u dva pravca, u programu ekonomskih reformi i okvir ocjene ispunjavanja ekonomskih kriterijuma za pristupanje. Svaka zemlja obuhvaćena politikom proširenja jednom godišnje priprema program ekonomskih reformi u kojem je naveden srednjoročni okvir za makroekonomske politike i program strukturnih reformi s ciljem osiguranja kontinuiteta i inkluzivnog rasta. Programi ekonomskih reformi su osnova za konkretne preporuke za pojedinačne zemlje koje, kao i za EU, Zapadni Balkan i Turska, usvajaju svake godine u maju na ministarskom sastanku. U okviru programa rada Vlade Republike Srpske, proces evropske integracije utvrđen kao jedan od prioriteta Vlade, imajući u vidu da je Evropski savjet 15. decembra 2022. godine odobrio status kandidata za članstvo BiH u EU, ispunjavanje postavljenih uslova i reformskih procesa predstavlja preduslov za dalji napredak ka EU. U skladu sa programom rada Vlade, a na osnovu smjernica Evropske komisije za program ekonomske reformi 24-26 zemalja kandidata i potencijalnih kandidata, Vlada Republike Srpske izradila je prijedlog programa ekonomske reformi Republike Srpske za period 24-26 po hitnom postupku. Vlada Republike Srpske sprovodi kontinuirane aktivnosti u vezi sa izradom i praćenjem programa ekonomskih reformi i ovo je osmi po redu ciklus izrade programa ekonomskih reformi. U okviru procesa izrade programa ekonomskih reformi, Vlada je na 33. sjednici održanoj 17. avgusta 2023. godine razmatrala i usvojila informaciju o aktivnostima na izradi programa ekonomskih reformi za period 24-26. Na istoj sjednici Vlada imenovala tim za izradu programa ekonomskih reformi i Vlada je zadužila sva ministarstva da u punom kapacitetu i saradnji sa Ministarstvom financija učestvuju u procesu izrade samog programa. Imajući u vidu da je program ekonomskih reformi Republike Srpske dokument kojim su predstavljene mjere ekonomske politike Vlade Republike Srpske, te da je opredjeljenje Vlade da na svim politikama koje sprovodi zajednički radi sa poslovnom zajednicom, sindikatom, Unijom udruženja poslodavaca, Privrednom komorom i Savezom sindikata i ovi naši socijalni partneri dostavili su prijedloge strukturnih reformi i reformskih mjera za izradu programa ekonomskih reformi. Isti su razmotreni i uobzireni prilikom formulisanja reformskih mjera za naredni programski ciklus. U skladu sa novim smjernicama, strukturne reforme organizovane su u okviru tri oblasti, i to konkurentnost, održivost i otpornost i ljudski kapital i socijalne politike. Uvažavajući navedeno u programu i prijedlogu programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 24-26, u okviru definisanih oblasti predloženo je 7 strukturnih reformi, u okviru njih 17 reformskih mjera. Uvaženi narodni poslanici, dame i gospodo, osvrnuću se sada ukratko i na tekuće ekonomska kretanja i srednjoročni makroekonomski scenarij. Međunarodni monetarni fond u svom najnovijem izvještaju iz oktobra mjeseca tekuće godine
prognozira da će svjetska ekonomija u 2023. godini ostvariti rast od 3%, što je manje u odnosu na prošlu godinu kada je zabilježen rast od 3,5% poena. Prognoza za narednu godinu je također smanjena za 0,1% i iznosi 2,9. Očekuje se da će razvijene ekonomije usporiti privredni rast po godinama 2,6 22. 1,5 23. 1,4 24. Pod uticajem kretanja u okruženju, ekonomija Republike Srpske u 2022. godini zabilježila realni rast BDP-a od 3,9%, te inflaciju koja je na godišnjem nivou iznosila 12,7%. Rast broja zaposlenih te rast plata i socijalnih davanja održali su domaću potrošnju uprkos jakim inflatornim pritiscima. Značajan rast uvoznih i izvoznih cijena, solidna tražnja, povećana ekonomske aktivnosti i investicije u toku godine rezultirali su povećanjem ukupnog obima spoljno-trgovinske robne razmjene Republike Srpske od 2,6 milijardi, što je za 26% veće u odnosu na prethodnu godinu. Prema međunarodnim i domaćim statističkim podacima, evidentno je da se trend usporavanja privredne aktivnosti i slabljenja ekonomskog rasta nastavlja i u 2023. godini. Tako je prema podacima Republičkog zavoda za statistiku Republike Srpske, realni rast BDP-a Republike Srpske u prva tri kvartala ove tekuće 2023. godine imao prosječnu stopu rasta od 1,40 u prosjeku, odnosno po kvartalima 0,9 prvi kvartal, 1,1 drugi i treći kvartal 2,1. Nemamo još uvijek procjenu za zadnji kvartal i naša očekivanja su da će realni rast BDP-a u 2023. godini iznositi okvirno oko 1,5%. Globalna ekonomska kretanja, odnosno kretanja u okruženju, značajno utiču na privredna kretanja u Republici Srpskoj. Iako se očekuje smanjenje inflatornih pritisaka, očekivane stope inflacije još uvijek prevazilaze poželjne okvire. Opravdano je očekivati da će utjecaj eksternih okolnosti biti značajan i u narednom periodu. Pored toga, kretanje u domaćoj privredi svakako zavisi od internih politika koje će se sprovoditi, kao i od raspoloživih kapaciteta u zemlji. U tom kontekstu usložnjavanje eksternih ili internih okolnosti može imati negativne efekte i na privredu Republike Srpske. Imajući u vidu navedeno, projektovane stope privrednog rasta u periodu 2024. a 2026. godina iznose 3 za 2024., 3,2 za 2025. i 3,5 respektivno 2026. godine. Neizvjesnost ostvarenja projekcija i dalje je veća od uobičajenije zbog prirode i obima šokova na globalnom nivou. Uvaženi narodni poslanici, dame i gospodo, moram još jedanput da se osvrnem na inflatorna kretanja. Inflatorni pritisci su se nastavili u 2023. godini, s tim da je postepeno slabljenje navedenih pritisaka počelo već od drugog dijela godine. U periodu januar-oktobar 2023. godine, u poređenju sa istim periodom prethodne godine, cijene su prosječno više za 7,9%. Imajući u vidu navedeno, uz procijenjeni pad cijena sirove nafte i pad cijena hrane na svjetskom tržištu, te mogućnost rasta cijena određenih proizvoda usled ograničenih mogućnosti isporuke sankcija uvedenih Rusiji, te potencijalne eskalacije sukoba na Bliskom istoku i više baze u zadnjem kvartalu prethodne godine, procjenjuje se da će cijene u Republici Srpskoj prosječno porasti za 7% u 2023. godini. Što se tiče projekcija za naredni period 2024. a 2026. one bi trebale da se kreću u prosjeku 3% 2024., 2,2% 2025. i 1,8%
2026. godine. Na kraju, još nekoliko rečenica o tržištu rada. Uprkos izazovima kojima je bilo izloženo u prethodnom periodu, tržište rada je stabilno, ostvaruje pozitivne rezultate, bilježi konstantan rast broja zaposlenih uz smanjenje broja nezaposlenih. Poslednji raspoloživi podaci o broju zaposlenih pokazuju da je sa 30. septembra 2023. godine ostvarena rekordno zapošljavanje Republike Srpske i da je ono na nivou 290.745. Prema podacima istog zavoda za zapošljavanje, broj nezaposlenih lica u oktobru mjesecu 2023. godine iznosi 59.851 lice, što je najmanji broj nezaposlenih od kada se ovaj pokazatelj prati u Republici Srpskoj. Republika Srpska poslednjih godina ostvaruje kontinuirano povećanje plata, koje je najvećim dijelom rezultat izmjene poreske politike, povećanja najniže plate te rasta plata u javnom i privatnom sektoru. U oktobru 2023. godine prosječna neto plata iznosi 1290 maraka i ona je za 12,8% veća od prosječne neto plate isplaćene u 2022. godini, koja je iznosila 1144 marke. Narodni poslanici, dame i gospodo, kada govorimo o strukturnim reformama i reformskim mjerama usmjereni na rješavanje glavnih izazova identifikovani u analizi u skladu sa smjernicama Evropske komisije, te mjere su podijeljene, kao što sam rekao, u tri oblasti, to je konkurentnost, održivost i otpornost, ljudski kapital i socijalne politike. U oblasti konkurentnost definisane su dvije strukturne reforme i to unapređenje konkurentnosti privrede kroz podršku tehnološkom razvoju i jačanju lanaca vrijednosti i snabdijevanja sa šest reformskih mjera. I druga, povećanje efikasnosti poslovanja javnih preduzeća i njihovo restrukturiranje sa dvije reformske mjere. Osnovni cilj strukturne reforme unapređenje konkurentnosti privrede kroz podršku tehnološkom razvoju i jačanju lanaca vrijednosti i snabdijevanja je unapređenje konkurentnosti privrede kroz podršku tehnološkom razvoju, unapređenje uslova poslovanja, jačanje lanaca vrijednosti i snabdijevanja. Strukturna reforma adresira značajan broj izazova i prepreka privrednom rastu i konkurentnosti u Republici Srpskoj. Njen sadržaj fokusiran je na tri oblasti definisane kroz šest reformskih mjera. Prva oblast odnosi se na podršku tehnološkom razvoju. Vi znate da je Vlada Republike Srpske i u tekućem budžetu za 2023. godinu i u budžetu za 2024. godinu planirala 14,6 miliona maraka za podršku tehnološkom razvoju privrednih subjekata u Republici Srpskoj. Druga oblast je unapređenje uslova poslovanja, a uključuje aktivnosti kao što su jačanje infrastrukture kvaliteta i povećanje konkurentnosti i produktivnosti privrede i smanjenja sive zone. U trećoj oblasti fokus je na jačanju lanaca vrijednosti i snabdijevanja. Reformske mjere koje su predviđene u ovoj strukturnoj mjeri je unapređenje tehnološkog nivoa izvozne orijentacije prerađivačke industrije i preduzetništva kao prva. Druga, jačanje infrastrukture, kvaliteta i pravnog okvira s ciljem integracije u globalne lance vrijednosti. Treća, unapređenje uslova poslovanja. Četvrta, uspostavljanje efikasnijeg sistema upravljanja naučno-istraživačkim i inovacionim potencijalom. Peta, unapređenje konkurentnosti poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. I šesta, unapređenje atraktivnosti i prepoznatljivosti turističke ponude Republike Srpske. Kod mjera unapređenje funkcije upravljanja i nadzora
javnih preduzeća i povećanje transparentnosti i odgovornosti javnih preduzeća ima za cilj unapređenje funkcije upravljanja i nadzora sektora javnih preduzeća. Kroz poslanička pitanja danas je bilo riječi i o kancelariji ili odjeljenju u sastavu kabineta predsjednika vlade koje se bavi ovim pitanjem i mogli ste da dobijete informaciju da je uključila se i Svjetska banka da nam svojim sugestijama pomogne da ovo pitanje što bolje riješimo, a isto tako spremni su da odobre i grant sredstva kako bi nabavili neophodnu informatičku opremu i da ova jedinica počne da radi u punom kapacitetu. Druga mjera se odnosi na restrukturiranje javnih preduzeća. Shodno navedenom, Vlada Republike Srpske u prethodnom periodu identifikovala prioritete i pokrenula reformu tržišta električne energije i restrukturiranje i reorganizaciju mešovitog holdinga Elektroprivreda Republike Srpske AD Trebinje kroz reorganizaciju distributivnih preduzeća, uspostavljanje javnog snabdijevanja i reorganizaciju proizvodnih preduzeća, a reforma željeznica Republike Srpske, koja je započeta prije par godina, ide u svom pravcu kroz organizaciono i vlasničko restrukturiranje i bit će završeno u skorije vrijeme čim se riješi pitanje malih akcionara koje se, uslovno rečeno, već očekuje da bude završeno do kraja ove godine. U oblasti održivost i otpornost definisane su tri strukturne reforme i to energetska tranzicija sa dvije reformske mjere, ubrzana digitalna transformacija sa dvije reformske mjere i modernizacija i obnova transportne infrastrukture u skladu sa ciljevima zelene agende sa jednom reformskom mjerom. Strukturna reforma energetska tranzicija je sprovođenje energetske tranzicije uz obezbeđenje energetske sigurnosti i energetske nezavisnosti, pristupačnih cijena energije za domaćinstva i privredu, reformu tržišta uz integraciju u EU tržište. Ova reforma ima značajne makrofinansijske implikacije na srednjim i dugim rokovima. Kašnjenje u transpoziciji implementacije EU direktiva smanjit će konkurentnost proizvodnje električne energije iz termoelektrana i energetski intenzivnih proizvoda i usluga. Da bi se taj rizik smanjio, potrebno je povećanje udjela proizvodnje električne energije iz održivih izvora energije u domaćoj potrošnji električne energije i povećanje energetske efikasnosti. Jedan od rizika u tom dijelu su nedovoljni kapaciteti elektroprenosne mreže na kojima se u narednom periodu značajno mora raditi. Sadržaj ove strukturne reforme fokusirane u dvije oblasti. Održivost proizvodnje i potrošnje energije i prelazak sa linearne na cirkularnu ekonomiju. Održivost proizvodnje i potrošnje električne energije obuhvata zelenu tranziciju elektroenergetskog sektora u Republici Srpskoj, koja uključuje implementaciju novog zakona o obnovljivim izvorima energije, donošenje energetskog i klimatskog plana Republike Srpske i realizaciju kapitalnih investicija u oblasti obnovljivih izvora energije i ekoloških projekata za termoelektrane. S ciljem zaštite životne sredine i prelaska industrije na tzv. Zelenu ekonomiju, potrebno je preduzeti odgovarajuće mjere kako bi se štetni uticaj industrije na životnu sredinu sveli na najmanju moguću mjeru. S tim u vezi, reformska mjera prelazak sa linearne na cirkularnu ekonomiju obuhvata aktivnosti finansijske podrške realizacije projekata u industriji koji imaju uticaj na zaštitu životne sredine, a koji se odnose na rekonstrukciju i inoviranje postojećih tehnoloških procesa, efikasnije korištenje sirovina i energije u proizvodnom procesu, razvoj proizvoda sa smanjenim štetnim uticajem na životnu sredinu,
uvođenje standarda za upravljanje zaštitom životne sredine, smanjenje stvaranja otpada, reciklažu i sl. Osnovni cilj strukturne reforme, ubrzana digitalna transformacija, predstavlja unapređenje procesa pružanja usluga i poslovanja privrede i javne uprave Republike Srpske uz bezbjednu upotrebu informaciono-komunikacionih tehnologija. Navedena strukturna reforma treba da doprinese unapređenju efikasnosti, konkurentnosti i inovativnosti sistema javne uprave i privrede. Navedena strukturna reforma zasniva se na dvije reformske mjere. Stvaranje preduslova za digitalnu transformaciju i ubrzani razvoj IKT tehnologija i djelatnosti i digitalizacija privrede. Cilj reforme stvaranje preduslova za digitalnu transformaciju je da kompletiraju nedostajući infrastrukturni i regulatorni preduslovi koji će omogućiti sistematični proces digitalne transformacije Republike Srpske u narednom periodu. Ubrzani razvoj informacionih tehnologija i primjena novih rješenja koje pružaju IKT tehnologije u drugim industrijskim granama predstavljaju razvojnu šansu za ukupan privredni i ekonomski rast Republike Srpske, a što je prepoznato strategijom razvoja nauke i tehnologije, visokog obrazovanja i informacionog društva u Republici Srpskoj. Ulaganje u IKT infrastrukturu i opremu je veoma važno za ekonomski rast i poslovanje preduzeća, jer su u velikoj mjeri doprinosi povećanju produktivnosti, efikasnijem obavljanju poslova, smanjenju troškova u procesu rada, što utiče na povećanje resursa i prihoda preduzeća. U kontekstu razvoja Republike Srpske, smjernicama za razvoj privrede Republike Srpske za period 19-23. IKT industrija identifikovana je kao jedan od ključnih nosilaca privrednog razvoja Republike Srpske. Na fonu ove naše obaveze je i tehnološki park koji smo započeli da realizujemo i gradimo ovde u Banja Luci, obezbeđena su sredstva, trenutno u fazi javni poziv i očekujemo da kroz ovaj tehnološki park na neki način napravimo značajno veće pomake u ovom sektoru nego što je to bilo do sada. Osnovni cilj strukturne reforme, modernizacija i obnova transportne infrastrukture u skladu sa ciljevima zelene agende jesu izgradnja i modernizacija putne infrastrukture. Izvinjavam se. Ova mjera podrazumijeva izgradnju i rekonstrukciju putne infrastrukture koja će omogućiti da svi naši dijelovi Republike Srpske budu povezani i na bezbjedan način i da riješimo pitanje onih putnih pravaca koji u suštini u ovom momentu smatramo kao nešto što je prioritet za vladu u narednom periodu. Uvaženi narodni poslanici, u oblasti ljudskih kapitala i socijalne politike definisane su dvije strukturne reforme, to je povećanje zapošljivosti kroz poboljšanje usklađenosti obrazovanja i razvoja praktičnih znanja i vještina na tržištu rada sa dvije reformske mjere i druga unapređenje kvaliteta i efikasnosti institucionalnih mehanizama za pružanje usluga socijalne i zdravstvene zaštite sa dvije isto reformske mjere. Povećanje zapošljivosti kroz poboljšanje usklađenosti obrazovanja i razvoja praktičnih znanja i vještina na tržištu rada je nešto što je jedan od prioriteta koji radimo skupa sa našom poslovnom zajednicom, a to je
unapređenje obuke i ostali programi aktivnosti politike zapošljavanja za sve kategorije nezaposlenih. Planira se da što je moguće više kroz praktičnu obuku, povećanje broja sati praktične obuke, na kraju školovanja imamo djecu koja su što više spremna za tržište rada. Imaćete i na današnjoj sjednici jedan broj ili set zakona koji idu u tom pravcu gdje oslobađamo privredne subjekte i škole upravo za neke obaveze koje su do sada imale po pitanju plaćanja poreza i doprinosa, upravo za učenike koji pohađaju praktičnu nastavu. Želimo da, evo, konkretno već krenemo od 1.1. u olakšanje studentske i đačke prakse kako bi rasteretili i škole, a i same poslodavce. Nadam se da ćete prihvatiti ta zakonska rješenja i time omogućiti da taj proces ide svojom procedurom. Unapređenje povezanosti obrazovanja i tržišta rada je nešto što je mjera koja je u kontinuitetu. Znate da je Vlada Republike Srpske za deficitarna zanimanja dala i stipendije, da skupa sa poslovnim zajednicama, skupa sa lokalnom zajednicom, u suštini svake godine kreiramo upisnu politiku u školama na način da damo prioritet deficitarnim zanimanjima. Moram sa žaljenjem da konstatujem da nije toliki odziv same djece da upišu te škole onoliko koliko smo mi očekivali. Zato treba da stimulišemo sve ove mjere kako bi privukli što više djece da upisuju upravo ta deficitarna zanimanja, a potrebe za deficitarnim zanimanjima dolaze iz lokalnih zajednica i privrednih subjekata koji gravitiraju ili egzistiraju u toj lokalnoj zajednici. Unapređenje kvaliteta i efikasnosti institucionalnih mehanizama za pružanje usluga socijalne i zdravstvene zaštite ići će isto tako kroz dvije reformske mjere: unapređenje socijalne i dječje zaštite uz odgovarajuću informacionu podršku i kvalitet pružanja usluga, kao i kvalitetnije i dostupnije usluge zdravstvene zaštite. Ponovo kažem, već na današnjoj sjednici Narodne skupštine imate zakone iz ove oblasti koji idu u tom pravcu da ovo pitanje se što je prije moguće riješi. Dogovorili smo sa Svjetskom bankom kreditno zaduženje od 36,9 miliona eura kako bismo sve domove zdravlja u Republici Srpskoj oslobodili oni obaveza iz prethodnog perioda i mogli da ju uvedemo u trezor. Do sada smo to uradili za 16 domova zdravlja, sada ćemo uraditi za ostatak. Imamo na današnjoj sjednici jedan zakon koji je došao na zahtjev Privredne komore, a to je da kao lex speciali na određeno vrijeme do polovine ove godine imamo otpis kamata za one privredne subjekte koji izmire svoje obaveze u cijelosti za glavnicu. Ovdje, kad smo razmišljali o tom zakonu, ja moram biti iskren reći da on nije popularan u smislu neravnopravnog odnosa prema onim ljudima koji redovno izmiruju svoje obaveze, ali isto tako ovdje smo vodili računa i o zdravstvenom sektoru gdje ćemo i njih osloboditi tog dijela kamata i gdje ćemo sa manje novca moći da uradimo više posla u smislu izmirenja tih obaveza i prebacivanje domova zdravlja na trezorski sistem poslovanja. Sve su to mjere koje su predviđene u ekonomskoj politici. Ekonomska politika ima preko 180 strana, oni koji žele više da se upoznaju sa tim detaljima imaju priliku. Svaka od ovih mjera ima taksativno šta se radi u 24. šta se radi u 25. šta se radi u 26. i na kraju krajeva ima
i koliko to treba novčano da košta. Ministrica je na upit od nekog od poslanika odgovorila za novu fiskalizaciju. Ja kao predsednik vlade očekujem značajne benefite od nove fiskalizacije u Republici Srpskoj. Mi danas imamo veći broj zloupotreba, inspektori su na terenu ovih dana, ostaće na terenu sve dok ne bude nova fiskalizacija u punom kapacitetu i moram da poručim iza ove govornice da privredni subjekti neće imati ni jednu jedinu marku nekog svog troška i bit će svi fiskalizovani, bez obzira da li oni po sadašnjim zakonima trebali da imaju fiskalne kase ili ne, zato što želimo na ovaj način da registrujemo javnu potrošnju Republike Srpske. Neću više da vjerujem ili ne vjerujem podacima Uprave za indirektno oporezivanje, hoću da imamo svoje podatke, hoću da znam kolika je javna potrošnja Republike Srpske i na taj način ćemo moći, da ne kažem skoro, u jednu konvertabilnu marku da vidimo našu javnu potrošnju. I to je možda i veći benefit nego što treba da donese sama fiskalizacija. Ja mogu sada s vama da polemišem da li je siva zona u Republici Srpskoj ovoliko ili onoliko. Ima je. Ja očekujem da ovim mjerama, da samom fiskalizacijom, ako uspijemo da prepolovimo tu sivu zonu, na dobrom smo putu. Na dobrom smo putu zato što danas imamo situaciju da fiskalnu kasu prodaje privredni subjekt privrednom subjektu. I imamo već na terenu ustanovljenu situaciju da imate dvije fiskalne kase, jedna radi za vas, a druga radi za državu. Ovde će biti sve fiskalne kase vlasništvo države sa bar kodom i niko neće moći nabaviti fiskalnu kasu bilo gdje na drugom tržištu. Drugo, pitanje koje će se desiti, iće i to, Vukane, nemoj se brinuti, pitanje koje će se dešavati u narednom periodu i činjenica da korisnik fiskalne kase ne može više uticati na to da li će odaslati, izdati račun na server Poreske uprave ili neće. To će raditi sama fiskalna kasa. Čak tamo i gdje nema interneta, čak tamo i gdje nema električne energije u datom momentu, to će biti akumulirano u samoj fiskalnoj kasi. Kad se pojavi internet, kad se pojavi električna energija, to će biti odaslato Poreskoj upravi, a da korisnik fiskalne kase i ne zna ni da li je to poslato ili nije poslato. Danas ste to radili, uslovno rečeno, ručno, zato što treba da pritisnete neko dugme da bi taj račun bio poslat na server. Sada više to nećete raditi, jednostavno izdavanje računa bit će automatski i proslijeđeno serveru Poreske uprave i Poreska uprava će moći i online vršiti kontrole svih tih fiskalnih kasa, a ne samo da dođe na teren i da kontroliše određeni privredni subjekt. Ako se primijeti da je u nekom vremenu sa neke kase napravljena značajan promet, onda da u nekom momentu nema tog prometa, to će biti signal za Poresku upravu da se dođe na lice mjesta i da se ustanovi o čemu se radi i šta se dešava u datom momentu, u datom privrednom subjektu. Ovim se sve moguće manipulacije koje su do sada primijećene u sistemu fiskalizacije, moramo da priznamo da su te kase i zastarile, da su softveri koji su u datom momentu rađeni na neki način zastarili i sada ćemo imati fiskalizaciju koja će biti u realnom vremenu i realnom prostoru koja će biti jedna od najsavremenijih na ovim prostorima, da ne kažem Zapadnog Balkana,
obratili su nam se iz federacije da im damo neka od zakonskih rješenja, jer je ova Narodna skupština još prošle godine usvojila zakon o fiskalizaciji, novi zakon u Republici Srpskoj, i oni isto tako žele da krenu ovim putem i da na neki način i oni u budućem periodu rade novu fiskalizaciju. Ja pozivam na kraju narodne poslanike da glasaju za program ekonomske reforme Republike Srpske za period 2024-2026. godina. Spreman da bilo koju primjedbu narodnih poslanika na sam dokument ugradimo u sam dokument. Ako neko primijeti da negdje kod nekih mjera, kod nekih, da kažem, rokova ili bilo čega, da adekvatnu primjedbu, mi ćemo tu primjedbu uobziriti u sami dokument. Ovaj dokument zajedno sa dokumentom Vlade Federacije i Savjeta ministara šalje se u Brisel i postaje sastavni dokument koji šalje Bosna i Hercegovina prema Evropskoj komisiji bez ikakvi mogućnosti izmjene od strane nekoga drugog. Jedino izmjene može da radi Vlada Republike Srpske, a onog momenta kad Vlada pošalje dokument, nema niko, nikakvo pravo da bilo šta mijenja na dokumentu, nego ga samo upakuje sa ostalim dokumentima i šalje za Brisel.